Na tribini su, pored žena gradske organizacije SDA Gračanica i žena SDA Tuzlanskog kantona, bile i članice predsjedništva žena SDA BiH, zastupnice u federalnom parlamentu i predsjednik i dopredsjednik gradske organizacije SDA Gračanica Rahim Gadžić i Almedin Deveđić. Nermina Alihodžić, predsjednica organizacije žena gradske organizacije SDA Gračanica, se zahvalila svima koji su pomogli organizaciju tribine i istakla da se moraju koristiti svi mogući načini da se ukazuje na važnost čuvanja zdravlja svake žene. Rahim Gadžić, predsjednik gradske organizacije SDA Gračanica, je kazao da je osnov svakog društva zdravlje prvenstveno žene. Zdrava žena znači da je zdrava zajednica, zdrava država, istakao je Rahim Gadžić. Potpredsjednica žena SDA BiH Amina Kavazović zahvalila se na gostoprimstvu i korisnom i lijepom druženju sa ženama iz Gračanice. Predsjednica organizacije žena SDA TK, doktorica Zumra Begić, je kazala da je u Gračanici uvijek imala dobrog partnera za organizaciju bilo kakve manifestacije. Potom je doktorica Begić održala predavanje o reproduktivnom zdravlju žene i prevenciji raka grlića materice. Žene iz Gračanice su se zahvalile doktorici Zumri Begić i pozvale je da kad god to može dođe u Gračanicu da posavjetuje žene o čuvanju zdravlja, ali i o drugim stvarima, pa i političkom organizovanju.